Salam alaikum, još jedna posjeta ugroženoj porodici od strane fonda Hilal. Ovoga puta smo otišli van naše opštine, trenutno se nalazimo u Rožajama gdje ćemo posjetiti porodicu Ledinić, kako smo već i ranije najavili i pokrenuli akciju prikupljanja pomoći za njih. Ja se zovem Nermina Ledinić, iz Rožaja, živim sa 6 dece maloletne, sama u ovoj brvnači, primam socijalu 170 eura, 100 eura isplaćinem ovu brvnaču, 70 eura živim sa 6 dece. Idu mi 2 dece u školu, u 2. razred, zato da ne mogu sama decu da izdržavam i nema mogućnosti nikakve. Suprug nas je ostavio zato što je pravio probleme nama, porodici, i odrekao se od dece. Mene je 6 dece ostalo na ruku. فقولي للأنفس الرحيمة يا دمعة اليتيمة يا دمعة اليتيمة ما تأبي فمن لي يلقي الحنان حولي قولي لهم لعلي ألقى يدا فقولي